Lokalna samouprava nastavlja akciju uređenja međublokovskih prostora, kultivisanjem zelenih površina, izgradnjom pešačkih staza i modernih saobraćajnica, kao i novih parking mesta. Tako se ovih dana privode kraju radovi na uređenju dva takva prostora, i to u samom centru Novog Priboja. Prostor između Samačkog 1 i predškolske ustanove Neven, umjesto dosadašnjeg makadama, lokvi tokom kišnog perioda, odnosno prašine u letnjem periodu, sada je moderno uređen i asfaltiran. S tim u vezi je i ovaj ovdje plato asfaltiran i formiran je parking. Probitno je bilo zamišljeno da se dobije 55 parking mjesta. Međutim, zbog tehničkih problema na samom licu mjesta sa nekim od instalacija, s nekim pravno imovinskim nerešenim problemima, to nas je onemogućilo da izvedemo sve po originalnom projektu, pa smo malo odstupili, smanjili smo broj parking mjesta na nekih 30 i nešto. Međutim, rješenje je tako da omogućava kada se te stvari isprave tehnički da se nastavi i da se doasfaltira to i da se dobije taj planirani broj parking mjesta. Stanari Samačkog hotela sada imaju adekvatan prilaz sa svojim automobilima, kao i ekonomski prilaz centralnom dečijem vrtiću, ali i obližnjim trgovinama i lokalima. Asfaltirana je i saobraćajnica kao krak Pionirske ulice, ali i pešačka staza. Sa druge strane, Nemanjine ulice ispod Zelene pijace i Samačkog hotela 2 također se privode kraju radovi na uređenju prostora između zgrada. Tu smo imali problem i saobraćaja i problem sa otpadom i parkiranjem na zelenim površinama. Pokušali smo da ga rešimo na taj način što smo najprije proširili broj parking mjesta. Zbog režima saobraćaja je zabrana, postoje problem komunikacije ulazaka sa glavne ulice na taj parking, pa smo napravili povezivanje te dve interne saobraćajnice na parkinzima, tako da sad postoji neka vrsta kružne veze unutar bloka. Također planirano je u toku izmještanje velikog kontejnera. Formirali smo već jedan blok za manja tri kontejnera i još jedan treba da se napravi narednih dana. Asfaltiranje i ovog prostora očekuje se za koji dan, a sa praksom uređenja površina između grada nastavit će se i u narednom periodu. Intencija je da se zapravo oni prostori koji su već napadnuti parkiranjem, koji nisu, da kažem, u adekvatnoj nameni, da se oni pretvore u parkinge i u saobraćajnice. Ono što može da predstavlja zelenilo, da se uredi kao adekvatno zelenilo koje se održava i neguje. Sredstva za uređenje međublokovskih prostora u Novom Priboju obezbedila je opština Priboj.